Verujem da ćemo se okititi medaljama. Nikolić o Evropskom prvenstvu MMA u Beogradu. Srbija domaćin Evropskog MMA šampionata. Nikolić, bit ćemo najbolji organizatori. Evropski MMA šampionat održat će se od 29. marta do 6. aprila u hali Ranko Žeravica u Novom Beogradu. Predsjednik MMA saveza Luka Nikolić najavljuje da će Srbija opravdati poverenje i ponovo se potvrditi kao sjajan organizator velikih takmičenja. Kada sam u jesen 2020. godine odlučio da preuzmem MMA savez Srbije, a nedugo zatim postao predsjednik, znao sam kakav posao me čeka. Da od sporta koji važi za tuču kod našeg naroda, moram da napravim sliku da je to viteška borba, da su te devojke i ti momci van oktagona prijatelji, a pogotovo da u Srbiji ima i tekako kvalitetnih boraca. Uz veliki trud sam sa ekipom koja je uvek uz mene u savezu, kao i ljudima sa strane koji su prepoznali rad i kvalitet i daju nam veliku podršku, uspeo da napravim sve to, rekao je Nikolić. Neću da krijem da mi prija to što su i Svetska i Evropska MMA federacija poklonili poverenje baš Srbiji za sve događaje koje smo organizovali u našoj zemlji. Verujte, EP će biti za stepenik više po kvalitetu od svega dosad, Srbija će da se ponosi MMA sportom, naglašava Nikolić. Počeli smo da donosimo medalje sa najvećih takmičenja, o MMA se priča i piše, deka se upisuju na treninge, to je poenta sil priče, dodao je on. Iskreno verujem da ćemo se okititi medaljama i na predstojećem šampionetu u Beogradu. Za srpsku reprezentaciju nastupit će najbolji borci, pobednici sa nedavno završenog državnog prvenstva u Požarevcu, zaključio je Nikolić.